Drugo poskupljenje električne energije u Republici Srpskoj ovoj godini je neprihvatljivo. Poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Nebojša Vukanović mišljenje je da bi elektroprivreda Republike Srpske trebalo da bude okosnica i stub razvoja društva, a ne gubitaš. Zbog ove odluke ekonomska situacija biće još teža. Vjerojatno će kao poskupljenje struje Luka Petrović napraviti još jedan bazen na svojoj hacijendi, iako nikad javnost nije objasnio otkud mu te silne nekretnine, bazeni što je napravio u nenaseljenim mjestima. Dakle, od kako je SNSD došao na vlast 2006. godine do danas imali su prihoda elektroprivreda oko 6 milijardi maraka. I sa tih 6 milijardi plus silni krediti nisu uspjeli napraviti ni jedno novo proizvodno preduzeće. I jasno je da će i ovo poskupljenje struje se je posljedica kriminala, dakle izvlačenja novaca, namještenih tendera, partijskog zapošljavanja iz poslednjih izbora i da će imati za posljedicu dodatno gušenje privrede, zatvaranje radnih mjesta, prelaska firmi u federaciju i u region i još teže ekonomsko situanje u Republici Srpskoj. SDS ostaje pri ranije pomenutom stavu. Davor Šešić ističe da je cilj rukovodstva elektroprivrede većim cijenama omogućiti lakšu prodaju ovog preduzeća. Imao je i komentar na izjavu Luke Petrovića da će ostvarenu razliku u cijeni usmjeriti na investicije. Ti projekti će biti njihovi džepovi kroz razne fiktivne firme ili naduvane račune kao što je to bilo i do sada, a koliko oni šta mogu raditi najbolje su pokazali prodajom Telekoma tako što su 1.200.000.000 maraka potrošili da nisu napravili ništa značajno, posebno ništa u privredi. Reakcije stižu iz Privredne komore Republike Srpske. Portparol Vladimir Blagojević ističe da su u kontaktu sa predstavnicima trgovačkih lanaca koji smatraju da će povećanje cijene električne energije prouzrokovati poremećaj na tržištu. O ovoj temi raspravljaće se u ponedjeljak. O tim narednim koracima i djelovanju trgovaca biće riječi na sastanku u Privrednoj komori Republike Srpske koji će biti održan već u ponedjeljak, nakon čega ćemo imati i konačan stav o svim ovim pitanjima kad su pitali trgovci. Blagojević dodaje da će novi uslovi podići cijenu električne energije za trgovačke lance u prosjeku za oko 60%, odnosno 41,5% za skuplju tarifu i nešto više od 82% za nižu tarifu. Zbog toga trgovci navode da je neizbježan rast cijena robe široke potrošnje u Republici Srpskoj.